put oslobođenja, put povjerenja. Ako je suditi po izjavama vrha SDA sa skupa u Z3, problema u upravljanju javnim kompanijama, ali državom skoro da nema. Bosna i Hercegovina je po zaposlenosti, razvoju i standardu u rangu sa Švicarskom, Švedskom, Norveškom. Tako kaže SDA. Ove izjave trebale su prikriti pucanje po stranačkim šavovima i pokazati da je SDA još dovoljno jaka da povede zemlju naprijed. Čak i sa koalicionim partnerima sa kojima se u suštini ne može ništa dogovoriti. Dok desetine hiljada mladih, ali i nešto starijih, bježe od blagostanja koje je u Bosni i Hercegovini samo u očima SDA, čelnik te stranke kaže da se njegovo obećanje o 100.000 novozaposlenih ubrzano ispunjava. Stiče se utisak da ljudi iz Bosne i Hercegovine odlaze jer se boje masovnog zapošljavanja. Ako ovim tempom nastavimo, proizvešćemo 150.000 novouposlenih u deceniji. Aplaudirali su oni koji su vjerovatno i uposleni. Zbog toga su i bili u Z3 u subotu. Oni koji tamo nisu bili, razlog za aplauz Izetbegoviću, Novaliću, Zvizdiću nemaju. Kako gledate na ovu novu cifru od 150.000? Nikako. Zbog čega? Zato što je prošli put obećao pa ništa nije napravio. Ništa im ja ne vjerujem. Mislim da je to nerealno jer oni nisu u ovom periodu ništa pokazali da im je to cilj. Ne vjerujem više nikakvim obećanjima. Možete li vjerovati da će se početi ispunjavati obećanje? Pa ja se nadam da hoće, jer ako se to ne desi, sva moja generacija će otići u dijasporu. Veliki rezultati nisu samo u očima Izetbegovića. Mogu da kažem da smo od 61 mjere koje su bile u reformskoj agendi odradili 24 u potpunosti, 17 su one koje su kontinuirane, koje se stalno provode. Zbog toga smo u tom periodu 3 godine realizirali sve naše obaveze sa Europske agende. 2017. godinu u radu vlasti na državnom nivou obilježili su ozbiljan zastoj na europskom putu Bosne i Hercegovine, sporost u realizaciji mjera iz akcionog plana reformske agende. U 2017. godini u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine usvojeno je svega 11 zakona, što je najlošiji rezultat u posljednjih 11 godina. Poruke koje su došle sa skupa SDA najbolje bi bilo ne komentirati, poručuju analitičari. Političari moraju shvatiti da nemaju pravo podcjenjivati zdrav razum građana. To je samo dokaz koliko naši aktuelni političari ne drže do građana ove države, jer ničim ne pokazuju da su napravili nekakav određeni uspjeh ili da je država Bosne i Hercegovine ispunila sve ono što stoji u agendi. Poručuje Šehić da niko ne daje odgovor gdje i koji su to ljudi zaposleni. Šta se to napravilo kad je u pitanju infrastruktura, naročito u Federaciji Bosne i Hercegovine, da li su napravili 2 km autoputa? Podsjećamo, izvještaji relevantnih međunarodnih institucija Bosnu i Hercegovinu svrstavaju na dno ljestvice po broju zaposlenih uz države kao što su Kongo i Džibuti. Odgovornost za ovakvo stanje u državi nije samo na SDA, ali svakako su oni ti koji nepostojeće rezultate vladavine najviše i najčešće eksponiraju i predstavljaju građanima. Bosna i Hercegovina ima problemi sa pravosuđem, kriminalom, korupcijom, nepotizmom u zapošljavanju. SDA je istina počela proces pročišćavanja stranke, samo još da i statističke podatke dobro iščita i pročisti, kao i stvarni efekat reformskih promjena na terenu, a ne na papiru.